Da spomenemo onda šta nam je u planu, 7 stručnih skupova, 2 savjetovanja i jedno međunarodno savjetovanje. Ova dva savjetovanja će biti vezana za promjene zakona. Menjuju se, u toku godine očekuju se promjene dva zakona, to su zakon o planiranju i izgradnji i zakon o bezbednosti i zdravlju na radu. Nakon usvajanja, verovatno ćemo u nekom roku od 20 do 30 dana imati stručne skupove koje ćemo tako formirati da ostanu na nivou savjetovanja, jer ćemo zamoliti ljudi iz ministarstva da dođu i da daju uputstva za upotrebu na onim delovima zakona koji se menjaju. Udruženje radi u sastavu Saveza inženjera i tehničara Srbije, to je jedna velika krovna organizacija svih inženjera na nivou Srbije, a u okviru toga postoje podsavezi i udruženja. Mi pripadamo jednom od tih udruženja, ajde da se pohvalim, verovatno se već čulo, mi smo za rad u prošloj godini izabrani za najbolju IT organizaciju u Srbiji.